Paleolit ili starije kameno doba prekriva period od pojave prvih ljudi od 10.000 godina prije Hrista, to jest do završetka posljednjeg ledenog doba. Karakteriše ga pojava i korištenje kamenih oruđa kod praistorijskih ljudi. Posljednja faza paleolita, gornji paleolit, obuhvata period od 45.000 do 10.000 godina prije Hrista. U tom periodu pećinske ljude neandertalce u Europi zamenjuju kromanjonci. U vreme maksimuma posljednjeg ledenog doba, 21.000 godina do 18.000 godina prije Hrista, paleolitske kulture u Europi karakteriše pećinsko slikarstvo koje predstavlja uvod u pismenost. Neki od pećinskih crteža i ornamenti na kamenu ili kostima pokazuju karakteristike simboličkog izražavanja, što već čini zapis informacije, to jest nalazi se na granici definicije piktografskog pisma. Takvi grafički znaci se javljaju kod paleolitskog čovjeka i mnogo ranije. Na krajnjem ruskom severu, u Arktiku, pronađeni su tragovi čovjeka od prije gotovo 40 milenijuma koji je već tada iskazao potrebu za grafičkim izražavanjem. U vrijeme pred maksimum posljednjeg ledenog doba, paleolitska kultura nalazišta Mitok u Rumuniji ovladava simboličkim izražavanjem, kao i nešto mlađa kultura nalazišta Kolausi u Moldaviji. Simbolični zapisi su naročito interesantni na predmetima otkrivenim u paleolitskom nalazištu Malta na Angari, uzvodno od ušća u Bajkalsko jezero. Tu je pronađena pločica od slonovače mamutove kosti iz perioda oko 24.000 godina prije Hrista, sa ornamentima čiju simboliku arheolozi tumače na svoj način, ali postoji i veoma važno tumačenje jedne specifične naučne discipline – paleoastronomije. Prema analizi ruskog arheologa i paleoastronoma Vitalija Laričeva, ova pločica sadrži astronomsko-kalendarski zapis. Istraživanja paleologa otkrivaju visok stepen astronomskih i kalendarskih znanja, praćenih simboličnim izražavanjem paleolitskog čovjeka, još u vrijeme sa kraja posljednjeg ledenog doba. O tome svjedoči temeljno istraživanje Laričeva na južnom Uralu u pećini Ignjatijevska peščera. On je izučio više kompozicija pećinskih crteža, čija starost je meteorom radioaktivnog ugljenika određena na 13.000 do 14.000 godina prije Hrista. Talasaste zmijolike linije, tačke, crtice i drugi znaci, kao i crteži životinja po njegovom tumačenju, daju veoma precizne podatke o kretanju mjeseca, o lunarnoj godini i druga kalendarska znanja. Ovdje se radi o veoma dobro istraženoj pećini sa kvalitetnim snimanjem i zaštitom pećinskih crteža od oštećenja, što jako doprinosi kvalitetu rezultata. U vrijeme maksimuma ledenog doba kultura Kastionki Avedejevo pokazuje visok stepen obrade i stilizacije umjetničkih predmeta, takozvane Venere iz nalazišta Kastionki su veoma slične čuvenoj Vilendorskoj Veneri. A grafički simboli, sistematizovani na slici, sa pravom bi se mogli nazvati protopismom. Veliki broj simboličnih crteža pronađenih na zidovima pećina i predmetima iz paleolitskih nalazišta podstakli su pokušaje njihove sistematizacije. Tako je nastala jedna od sistematizacija znakova, formirana od strane francuskog paleoantropologa Andrea Leroua Gurana. Ona je prema ovakvoj sistematizaciji dato je poređenje znakova iz pećine Kapovaja, peščera na jugu Urala i pećina u Franko-Kantabrijskoj oblasti između Španije i Francuske, koje pokazuje visoku sličnost ovih udaljenih regiona. U skladu sa terminom neolitska revolucija nastala je interesantna teorija moldavskog naučnika Andreja Vartića o geometrijskoj revoluciji, prema kojoj se između čovjeka kasnog paleolita u zapadnoj Europi, koji je svoj vrhunac duhovnosti dostigao pećinskim slikarstvom, i neolitskog čovjeka posle 7.000 godina prije Hrista, to jest u intervalu od 18.000 do 7.000 godina prije Hrista, u Europi je živeo geometrijski čovjek, koji je ovladao pojmovima univerzalne snage, akcije i reakcije, reda i haosa, srca i uma, logičke harmonije i neba, čovjeka i zemlje, balansa između prirode i čovjeka, itd. To se uočava kod zapadnoevropskih pećinskih slika istog perioda, a naročito kod bogato ukrašenih figurica od slonovače, od mamuta iz ukrajinskog nalazišta Mezin, starosti 18.000 godina prije Hrista.
Ovakve figure se javljaju sve do ulaska u rani neolit na širokom prostoru od Ukrajine do Karpata. Oslikani kamenčići iz perioda 18.000 do 15.000 godina prije Hrista, sa grafemima koji potpuno liče na slova nekakvog pisma, pronađeni su u paleolitskom nalazištu u pećini Mas de Aziel u francuskim Pirinejima. Bez sumnje, ovi grafemi imaju gotovo sve karakteristike ideograma, kao i simboličan crtež iz pećine La Pasiega u Španiji. Ranije prethodno pomenuto kalendarsko znanje paleolitskog čoveka izraženo često takozvanim lunarnim kalendarima, uočeno i na drugim nalazištima u Rusiji. Ovdje je prikazana skica oznaka sa dela crteža za mamutov močnjaku, otkrivena u nalazištu Gonci u Ukrajini. Smatra se da ovaj deo kosti sadrži prikaz lunarnog kalendara u trajanju od 4 mjeseca. Starost ovog nalaza se procenjuje na period od 15.000 do 10.000 godina prije Hrista, odnosno uporediv je sa periodom nastanka crteža u pećini Ignjatijevska peščara na južnom Uralu. Posvetit ćemo sada pažnju zagonetnim urezima na nalazištima kamena mogila u južnoj Ukrajini. Starost procenjena na preko 13 milijuna prije Hrista. Prirodna humka od kamenih ploča skriva 62 pećine u kojima se nalaze petroglifi, odnosno urezani natpisi. Grafičke cjeline panoji, i ima ih 160. Međusobno se razlikuju po tipu zapisa i po vremenu nastanka uz višemilenijumski raspon. Kamena mogila je sa razlogom kod mnogih istraživača dobila status izvora kasnije pismenosti neolitskih kultura stare Evrope. Uočene su sličnosti nekih natpisa iz kamene mogile sa sumerskom pismenošću, pa je Anatolij Gifrišin postavio hipotezu o prapostojbini Sumeraca u oblasti ovog nalazišta. Za ovakvu teoriju postoje i drugi argumenti, pre svega lingvistički, pa više ruskih savremenih autora zastupa teoriju o severnom poreklu Sumeraca i njihovom indoevropskim upravljačima, odnosno o vezi Sumeraca i slovenskog pranaroda. Na osnovu obimne analize kulture Srednji Stog, prva polovina 4. i milenijuma pre Hrista i njenog daljeg širenja, ukrajinski istraživač Igor Rasoha je obličio svoju teoriju o ukrajinskoj prapostojbini indoevropljana, koja je uglavnom zasnovana na poznatim teorijama o indoevropskim osvajačima iz stepa. Iz datog prikaza tragova korena pismenosti u dubokoj prošlosti još u vrijeme završne faze paleolita, takozvanje gornjeg paleolita, kao i brojnih tragova u oblastima južno od granice leda tokom posljednjeg ledenog doba. Logično je razmotriti i tragove paleolita južno od Save i Dunava. Za razliku od brojnih neolitskih naselja, broj istraženih pećina sa paleolitskim nalazištima je relativno mali. Do pred kraj 20. veka, paleolit na teritoriji današnje Srbije bio je poznat samo po skromnim nalazištima iz pećina, Risovača kod Aranđelovca i Gradac kod Kragujevca. Ipak i ovi nalazi su dovoljni da se utvrdi da, kako piše Branko Gavela, Risovača i Gradac pokazuju da pripadaju paleontološkim i arheološkim varijantama podunavsko-istočnoevropskog tipa. Ova činjenica se slaže sa teorijama o kontinuitetu koje čine važan dokaz o nastanku prve praevropske zajednice na prostoru Podunavlja i Hijemskog balkanskog poluostrva i njenu neprekidnost severno od Crnog mora na istok do Urala. Krajem proteklog veka pojavile su se u javnosti informacije o otkrićima paleolitskih iskopina sa tragovima pismenosti. Jedan od tih nalaza predstavlja natpis na kamenu zoomorfnog oblika, takozvana belovodska pismenica, pronađena u Beloj vodi u blizini Kruševca, koja je detaljnije proučavana 1988. godine, kada je preneta u Dom kulture u Beloj vodi. Prema mišljenju profesora Radivoja Pešića, natpis je star 30.000 godina. Ovo mišljenje nije uopšte prihvaćeno, ali ni rigoroznije procjene ne pomeraju njegovu starost na period bliže. Od 15.000 do 10.000 godina pre Hrista. Grafeme sa ovog kamena potpuno podsjećaju po stilu na kasnije znake vinčanskog pisma, a profesor Radivoje Pešić je napravio njihovu prvu sistematizaciju. Tokom leta 1992. godine izvršeno istraživanje pećinskih ljutovnica i reke Jovanjica iznad Gornjeg Milanovca uz praćenje sredstava javnog informisanja. Politika je u 4 uzastopna broja od 8. do 11. avgusta 1992. objavljivala izvještaje sa ovog iskopavanja i snimke. Prikazane su tu
Tom prilikom je pronađeno obrađeno kamenje sa velikim brojem ureza, petroglifa linearnog tipa. Utvrđeno da nalazi pripadaju takozvanim ašelskom periodu, to jest starost im je više od 160.000 godina. Tokom narednih godina nisu objavljeni rezultati nikakvog novih istraživanja ovih zapisa. Konačno na kraju ovog prikaza tragova paleolitske pismenosti dolazimo do linearnih grafema na kamenu iz nalazišta Lepenski vir. Njegova prva sistematizacija nekih od uočenih znakova izdvojena je u okvorenom polju. Kultura Lepenskog vira je praktično početak arijevskog, to je serbo-raškog naroda u Podunavlju. I njena pismenost predstavlja most između starijih izvora pismenosti i kasnije vinčarske kulture, tokom koje se formira prva velika definisana pismenost na svijetu, koja je najprije obuhvatala sve teritorije ove kulture, da bi se kasnije širila zajedno sa tehnološkim tekovinama ove kulture i njenim zračenjem na okolne prostore.